U Novom Sadu danas pretežno sunčano, jutarnja temperatura iznosila je 1, najviša dnevna 10 stepeni. Slab jugoistočni vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1017 milibara. Sutra u našem gradu malo i umereno oblačno vreme, jutarnja temperatura biće 1 stepen, tokom dana do 13. Slab jugoistočnjak duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1014 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu imaćemo dosta sunčanih perioda i porast temperatura vazduha. Jutarnje će se kretati od 1 do 5, a maksimalne dnevne od 13 stepeni u petak do 21 u utorak. Biometeorološka situacija relativno povoljno utiče na većinu hroničnih bolesnika. Izvesna opreznost i dalje se savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i promenljivog raspoloženja.